zaboravi, nego da nas vazda štiti i čuva. Smisao života je život večni. Zato je Sin Boži došao u svet, činio sve ono što niko drugi nije činio i na kraju pobedio smrt, nadvladao smrt, uništio život, uništio tamu, pokazao da je svetlost iznad tame, da je istina iznad laži i da o tome svedoče mnoga svedočanstva. U svetom gradu Jerusalimu još stoji vidni svedok svetoga i pobedonosnog Hristovog vaskrsenja. Stoji stena koja se raspukla, stoji Hristova nevina krv prolivena sa Golgotskog krsta, stoji grob otvoren gde je Hristos bio položen, odakle je ustao i vaskrsao kao što je obećao. U svetlosti Hristovog vaskrsenja mi imamo punu duhovnu zaštitu, punu radost i kroz to vidimo ono što jesmo i što treba da budemo i ostanemo ovde u ovom svetu i životu. Jer nema onoga ko ne želi da zna večnu istinu, a Bog je istina, put i život i ko za Gospodom ide neće hoditi u tami, nego će imati život večni. To su živonosne, sve darovne reči Spasitelja sveta kojima nas on duhovno hrani. I zato nikada nemojmo da budemo bez Gospoda, nego vazda sa Gospodom, jer će Gospod biti sa nama. I zato slavimo sa velikom radošću, velikim duhovnim usrđem ove sveradosne i pobedonosne praznike. Ove praznike i nadahnuću ovim praznicima doživio je i sveti velikomučenik i pobjedonosac Georgije, koji je rođen u Kapadokiji, počestiti pobožnih roditelja. I kad mu se otac predstavio, njegova pobožna majka došla je sa njim u Palestinu. On je izučio vojne škole i postao je u vojsci tribun. Kao mlad dostigao je veliki uspon u vojsci u vreme cara Dioklecijana. I kada je car Dioklecijan gonio hrišćane, on je hrabro stao pred cara i izjavio da je on hrišćanin. Car ga je dao na velike muke. Vezali su mu veliku kladu na njega i kamen oko vrata. Stavili su ga na točak sa ekserima i tako okretali da bi svoje njegovo telo postalo pretvoreno u rane. Zakopali su ga u zemlju, samo glava. Sve je to činjeno sa njim, ali je snagom njegove vere Bog iscelio ga. I u tamnicu je takav poslat, a Bog mu je dao snagu da oni koji su gledali njegovo veliko mučenje i njegovu snagu vere s kojom je sve savlađivao, da i oni poveruju večnog Hrista. Među njima i supruga careva Aleksandra i njegovi doušnici, svi koji su pratili ovo što se sa svetim Georgijem događa. Na kraju su naredili da se sveti Georgije i carica Aleksandra posečku mačem. Carica je i zaklona na gubilištu pre nego što je posečena mačem, a sveti Georgije je posečen mačem. I pre za vreme svoga života sveti Georgije činio velika čuda, a posle smrti pogotovo. Čak je i mrtve vaskrsavao. Dakle, Bog mu je dao toliku snagu da je imao tu moć i da mrtve oživljava. Sve to svedoči Crkva Božija sa svojim divnim ugodnicima i svetiteljima koji je Bog duhom nadahnuo, koji su imali tu veliku nepresušnu duhovnu snagu, izvorište za sve u Bogu živome. Zato i mi, braćo i sestre, imamo nadu, imamo uteku, imamo radost od koje ne smemo da bežimo, nego moramo da se približavamo svim tim svetim događajima, da podržavamo život svetih u Gospodu, da im se molimo, da i oni budu molitvenici pred vaskrsnim Gospodom, da nama nemoćnima i slabima dodaju snage duhovne, da istrajemo u našim iskušenjima i da blagodarimo Gospodu na iskušenje koje dopušta na nas, jer bez iskušenja nema nagrade, a nagrada je život večni u Gospodu. Neka vam je srećan i Bogom blagosloven praznik, da nam vaskrsni Gospod molitvama svetoga velikomučenika Georgija Pobjedonosa podari izobilje duhovnih darova i svakog dobra. Da vazda možemo sa radošću da kažemo, mi smo Hristovi, Hristos je naš. Hristos vaskrse i svakog dobra. Sveti Bogom blagosloven.